Dušan Škorić karateom je počeo da se bavi 1995. godine. Tokom 15-godišnje karijere bio je osvajač medalja na evropskim prvenstvima i šampionatima države, a sve u organizaciji JKS Shotokan Federacije, koje pripada njegov matični karate klub Kragujevac. Bio je i dugogodišnji reprezentativac. Karijera za svaki respekt, ali utisak da je prerano završena. Što se tiče takmičarskog moje karijere, imao sam ja zavidne rezultate, ali bilo je tu povreda dosta na kojih sam ja morao da, jednostavno da prestanem sa takmičim. Tako da što se tiče naravno sudijske, što se tiče suđenja, sam dostigao taj neki maksimum. Po okončanju takmičarske karijere nastavio je trenersku, a od 2011. godine počeo da se iskazuje i kao sudija. Na Evropskom prvenstvu za kadete, juniore i seniore, održanom u Beogradu 2012. stekao je zvanje internacionalnog karate sudije. Tada je dobio i posebno priznanje. Kao najbolji među mladim arbitrima, jedini je dobio licencu za suđenje takmičenja u katama i borbama. Tri godine za redom najbolji je sudija Shotokan Federacije u Srbiji. Sudio je i na tri evropska prvenstva, od kojih je na poslednjem u Pragu Dušan dosledno reprezentovao svoj klub, grad i državu. Ovo zadnje evropsko prvenstvo, to je sam neki stepenik, zadnji neki stepenik koji sam mogao se popnuti što se tiče evropskih prvenstava. Pre toga sam sudio takođe evropsko prvenstvo za decu i kadete, a ovo je neki, kažem, opet najviši stepenik što se tiče suđenja u mojoj karijeri. Dušan Škorić i pored velikog angažovanja u karateu nije zapostavio školu. 24-godišnji Kragujevčanin uspješno studira informatiku i čeka nove izazove u sportu kome je posvetio svoj život.